Ova godina je za karate klub Srem krenula, da kažemo, startovala dosta pozitivno. Imali smo evropsko prvenstvo koje se održalo u Gruziji, u glavnom gradu Gruziji, u Tbilisiju, i predstavnica, to jest članica karate reprezentacije Srbije, bila je i članica karate kluba Srem, Sara Starčević. Ona je nastupila u kategoriji karate kadetkinje u izuzetno jakoj konkurenciji. Uspjela je da savlada protivnicu iz Moldavije, međutim u drugom kolu je izgubila od predstavnice Litvanije, tako da je tu zaustavljena u daljem takmičenju, ali svakako to je, da kažemo, veliki uspjeh za karate klub Srem, jer do sad nismo imali predstavnike u starijim uzrasnim kategorijama, u kadetima, juniorima i seniorima, tako da možemo se pohvaliti i sa samim učešćem na evropskom prvenstvu.